Pozdrav svima, dobrodošli na ovom kanalu. Danas ću vam pokazati kako da slušate muziku sa YouTube-a u pozadini vašeg mobilnog Android uređaja, dok vam je telefon zaključan ili ekran isključen. Vjerovatno ste čuli za pretraživač Mozilla Firefox. Mnogi su se žalili da ne mogu da naprave ovo što ću vam sada pokazati, a to je preko pretraživača Google Chrome. Ukoliko nemate fabrički instaliran, onda možete instalirati ovaj pretraživač i preko njega napraviti ovo da slušate muziku. Pa da počnemo. Uđete u Google Chrome, ukucate u početno pretraživanje youtube.com. Kada to ukucate, izbacit će vam ovako sve pjesme i onda uđete na kraju ovdje u ćošku ove 3 tačke. Kada tu uđete, onda uđete u ovaj kvadratić, znači desktop site. Evo ovdje štrikirate i onda čekate da se reprodukuju pjesme i da se očitaju. Evo kao sada što vidite, se očitale, samo da izaberemo znači koju pjesmu da puštimo. Evo kao recimo Dina Merlina. Evo, kao i sami što vidite. Znači onda izađemo dolje u pozadini, skroz s ekrana. Onda će se pauzirati muzika i onda spuštimo ovaj panel i pritisnemo play. Tada se nastane muzika. Onda možete bilo kakvu radnju da obavljate na vašem uređaju, kao u Google pretraživaču, da otvarate šta god i da ne slušate muziku. Znači i na mobilnim aplikacijama da se dopisujete ukoliko recimo na Instagram, Viber, WhatsApp i ostalim društvenim mrežama i dalje će se čuti na vašem mobilnom uređaju muzika u pozadini. Koliko zaključavate znači mobilni uređaj ili bilo šta drugo, i dalje će se čuti muzika. Evo, i sami možete čuti. Znači, to bi bilo sve u ovom klipu. Ako vam se svidi ovaj klip, lajkujte i subscribeujte. Pozdrav, veliki do gledanja.